الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Zahvala pripada Allahu subhanahu wa ta'ala i neka je salavat i salam na njegovog poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallame, njegovu časnu porodicu, njegove ashabe te na sve vjernike koji slijede poslanika sallallahu alaihi wa sallame na pravom putu do sunnjeg dana. Pitanje kojim ćemo otpočeti ovo naše večerašnje druženje glasi: koju brigu vezanu za vjeru u svom srcu nosiš? Ova naša vjera kojom nas Allah subhanahu wa ta'ala počastio traži od nas zalaganje, traži od nas odricanje, traži od nas požrtvovanje. Kur'an je prepun toga. Na raznim mjestima Allah subhanahu wa ta'ala traži od nas da se odreknemo dijela svog imetka da bi pomogli Allahu vjeru. Na nekim mjestima, u nekim situacijama, čovjek je dužan da založi svoj život da bi pomogao svoju vjeru. Kao kada je domovina u pitanju, kada čovjek brani svoju domovinu itd. Šta ja konkretno radim na tom polju? Šta ja nudim? Gdje je moje mjesto u rečenici? Šta sam ja? Čime sam ovu vjeru zadužio? Kada preselim s ovog svijeta, šta će faliti? Gdje će, što kažu, zaškripati? Ko će osjetiti nedostatak kada ja s ovog svijeta odem? Mi živimo u vremenu u kojem ljudi, mi muslimani, govorimo nama, najviše vremena posvećujemo drugim i brinemo se o životima drugih ljudi, a malo o sebi. Mene danas nakon u hodu čovjek, jedan mladić u Zenici, pita: je li šejh taj i taj još uvijek u zatvoru u Saudiji? Ja mu kažem: nisam u toku. Ali da ja te veliko pitam jedno pitanje, možda je malo neugodno, ali mislim da je važnije od tvog pitanja. A ono glasi: kad si zadnji puta pročitao džuz Kur'ana? Šta vodiš ti brigu o situaciji u Saudijskoj Arabiji, hapšenjima i ostalim stvarima, a zapostavio si sebe? Nema sumnje da je ono što se događa u nekim mjestima zulum i nema potrebe faktički da čovjek to i osuđuje, jer to je svakom jasno. Ali ima potrebe da se čovjek brine o sebi, o svom stanju, da vidi šta on radi, dokle on došao. Mi imamo veliki problem kada je ovo stanje u pitanju. Većina ljudi danas većinu svog vremena posvećuje nekakvim svojim neprijateljima ili svojim neistomišljenicima, pokušavajući dokazati njima da je on u pravu i šta je istina, a zanemaruje sebe. Zanemaruje sebe, zanemaruje svoju porodicu, zanemaruje svoju okolinu, zanemaruje sve ono što mu je prioritet prije svega tog ostalog. Čovjek ovu vjeru može pomoći na više načina. Govorit ćemo o pet načina na koje čovjek može pomoći ovu vjeru. Prije toga, bitno je napomenuti da u vremenu u kojem mi živimo, mnogi ljudi nisu svjesni, ne mogu shvatiti da postoje ljudi koji nešto rade džabi. Da nemaju iza toga nikakve materijalne koristi. Da je neko spreman da se potrudi, uloži dio svog vremena, pa dio svog imetka, svog truda, da dođe, da organizuje nešto ovako, da pozove ljude, da se založi i da za toga nema ništa. Jer ljudi su danas materijalisti.
Nima to nema logike. Jer on studi odmah po sebi. On kaže, to nikad ne bi uradio. I to nema logike da je neko uradio sve to onako džabe. Od toga je, kod tih ljudi lagano prolazi priča o hidžabima i bradarinama i ostalim stvarima. Zašto? Zato što on jednostavno tako živi. U njega je sve na prodaju. I sve što radi ima svoju cijenu. Nema ništa džabe. Ali vjernik koji vjeruje u sudnji dan i vjeruje kao što ga Allah opisuje u Kur'anu Kerimu, el-ladine yu'minune bil gajbi, to su oni koji vjeruju u sudnji dan, vjeruju u džennet, vjeruju u džehennem, mnoge stvari na ovom svijetu radi, Allaha radi, ne očekujući ništa od ljudi. I sve što manje ljudi zna, sve je djelo vrijednije. Prvi način na koji čovjek može pomoći ovu vjeru jesu, jeste da da za ovu vjeru svoj život. To je prvi način. A ne samo život, nego život i imetak. To je prvi stepen. To je najveličanstveniji stepen. Da insan posjeduje imetak i da njega i da svoj život za Allahovu vjeru. U 111. ajetu sure Teube kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "Inna Allaha ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah." Allah je od vjernika otkupio njihove živote i njihove imetke u zamjenu za džennet. Skupina vjernika sa poslanikom alejselam ashaba je napravila trgovinu sa Allahom, o kojoj Allah kaže: "Fastabshiru bi bay'ikum alladhi bay'atum bi." Budite radosni trgovinom koju ste sklopili. Šta su oni ponudili? Sa svoje strane su ponudili sve što imaju. Živote, ono što je najdražije, najvrijednije kod insana, i imetak. U zamenu za džennet, poslanik alejhi selam im je obećao džennet. Njihov iman u sudnji dan je bio jak. Pa su bili spremni da ulože i živote i imetke na Allahovom putu. I to je prva skupina ljudi. I ti ljudi su izumrli. To su rijetki ako danas postoje među nama. Druga skupina ljudi. Drugi stepen na koji čovjek može pomoći vjeru Allaha subhanahu wa ta'ala jeste da pomogne vjeru samo svojim životom. Nema ništa. Ima život. I da ga na Allahovom putu. Treći stepen je skupina ljudi koji pomaže ovu vjeru imetkom. Allah mu dao imetak i on pomaže imetkom. Nema znanja. Nije neki govornik, ali pomaže imetkom. Draga moja braćo, u jednom društvu svako mora odraditi svoju ulogu da bi rezultat bio onakav kako mi želimo. Jer ako bogat insan ne pomogne vjeru, ako učen insan ne uradi svoju ulogu, ako aktivista ne uradi svoju ulogu, pa kako će se vjera proširiti? Zar vi mislite da samo može jedan od njih trojice da uradi svoj dio posla i da misija uspije? Nemoguće. To je nemoguće. Pogledajte. Poslanik alejhi selam, kao poslanik, da li je on, kada je dobio misiju, rekao: ja sam poslanik, to je dovoljno. Ja ću dostaviti vjeru sam. Meni ne treba niko. Nije to uradio poslanik alejhi selam. Poslanik alejhi selam je u Mekki bio svake godine na hađu, se nudio plemenima da ga neko uzme u zaštitu da dostavi vjeru. Jer je znao da ne može sam. Kroz čitav svoj život, poslanik alejhi selam je tražio da se vjera pomogne. Stotina ajeta govore o sadaki i o zekijatu i davanju na Allahovom putu. Stotina ajeta. Poslanik alejhi selam je čak od ashaba, od svog amidže Abbasa, uzeo zekijat 2 godine unaprijed. Znaš, ti često čuješ kada neko ode među vjernike, da ga neko sa strane pogleda, kada si bio tamo kod njih, jesam. Jesu li ti nešto tražili? I tebe niko ne traži ništa. Mi svi zajedno ovdje pomažemo svoju vjeru. Niko ne traži sebi. Svako daje za sebe koliko može. Tako da, u jednom društvu
Alim mora odraditi svoju ulogu uz čovjeka koji ima imetak, uz aktiviste. Zato ashabi imaju kod Allaha posebno mjesto. Zašto? Zato što su pomogli vjeru i životima, i imecima, i djelima. Mi danas, većina nas, nažalost, gledamo sa strane. I kritikujemo što se događa na terenu. I lagano je naći manjkavosti. Lagano je naći nedostatke. Ali malo je onih koji te nedostatke potpune. I koji probleme koje nađu na terenu riješe. Uspostaviti dijagnozu, to je najlakši dio posla. To mi svi znamo. Daću vam primjer. Ja jednim slučajem radim u jednom projektu. Imamo ustanovu. U toj ustanovi uđe neki, nakon naš vjernik, brat, i pogleda da vrata škripe. Kaže, samo te napominje da ti vrata škripe. To ja znam da vrata škripe. Ali ja imam puno drugih stvari koje škripe. Pa nisam od tih briga čuo škripu vrata. To si ti čuo. I mogao si dovesti majstora ili sam riješiti ili reći, ja ću se ponuditi da ta problem riješim. Ali samo konstatovati, to je najlakše. Četvrti stepen. Kako pomoći svoju vjeru? Jeste da vjeru pomogneš riječu. Tako što širiš optimizam. Što motivišeš ljude. Što podižeš moral onima koji rade. Jer svojstvo munafika kroz Kur'an i Kerim jeste da su oni riječima ljude odvraćali od pomaganja poslanika alejhi selam. Vi znate svi da u bitci na Uhudu, šta su radili munafici u bitci na Uhudu? Oni su vratili 2/3 vojske riječima, ubijedili ljude se vrate da bi poslanik alejhi selam tu bitci izgubio. A čovjek može sa riječima koje izgovori, samo riječima bez dijela, da zaradi džennet. U 85. ajetu sure Al-Maide, Allah subhanahu wa ta'ala govori i jednoj skupini vjernika pa kaže فَأَثَابَهُمُ اللَّهُ بِمَا قَالُوا جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا فَأَثَابَهُمُ اللَّهُ بِمَا قَالُوا Allah im je dao nagradu za ono što su rekli. Džennete, kaže. Ispod koji će rijeke teći, u kojima će oni vječno boraviti. Za ono što su rekli. Nisu ništa radili. Samo rekli. Pazite koliko je bitno kada vidite na terenu da ljudi rade, da dođeš i te ljude pohvališ i te ljude pomogneš riječju. Nemaš možda imetka. Nisi u stanju da pomogneš te ljude ni djelima, ničim, ali si u stanju da pomogneš lijepom riječju. Da pomogneš lijepom riječju. Kad god vidiš nekoga da radi za islam, cijeni to njegovo djelo. I gledaj koliko si ti uradio i onda ga pokušaj pohvaliti i pokušaj mu podići moral. Peti stepen je stepen kada pomogneš vjeru tako što šutiš. Ne radiš ništa. I za neke ljude da mogu šutjeti, to bi bio najveći doprinos za islam od njih. Samo da šute, da ništa ne radi, da ništa ne priča, da ništa ne objavljuje. Samo da šuti, to bi veliki hajr bio za sve nas zajedno. Jer koliko nereda ljudi naprave na Facebooku. Razno raznim rasama, razno raznim svađama i tako dalje. Koliko se mržnje širi. Puno više nego ljubavi. Koliko ljudi napadaju, a ne poznaju detalje. Ja sad dozadnje vidim, pratim ovu situaciju malo, pa gledam. Nema alima da ga mi nismo oprali. Nema alima da ga mi nismo oprali. Odavde iz Bosne u čitavom islamskom svijetu. Draga moja braćo, biti alim je veliko iskušenje. Kaže, što ne kaže riječ istine? Dobro. Kada kaže riječ istine, će biti? Otići u zatvor, tako? Bil ti rekao? Bil ti to uradio? Ili samo tražiš nekakve herojske činove od nekih ljudi i da oni zbog tvog čefa odu na robiju? Da bi ti rekao, to su ljudine.
Je li bolje da imamo stotine ljudi na robiji ili da imamo stotine ljudi van robije, određeni su meselama, nisu htjeli da kažu ništa. U doba imama Ahmeda, draga moja braću, ljudi su ubijani, učenjaci su ubijani samo zato što su govorili da Allah govori. Halifa je bio akide Mu'tezilijske i kogod od alima kaže da Allah govori, ja zatvor je smrt. Drugo nema. Imam Ahmed je bio u zatvoru i svi znate da imam Ahmed bio u zatvoru. Ali bio u zatvoru samo zato što govori da Allah govori. Jer suština iskušenja koje kod njih je bila da je halifa smatrao da je Kur'an stvoren. To je da Allah ne govori. Imam Ahmed je govorio, ne, Kur'an nije stvoren, Allah govori. Govori zatvor. Drago moj braćo, svi su bili u zatvoru. Ljudi su umirali zbog te mesele. Nije lagano. Nije lagano. Imam Ahmed imao sa sobom učenjaka svog doba koji su poklekli. Nisu mogli izdržati iskušenja. Kur'an stvoren, Kur'an stvoren. Nije mogao podnijeti to iskušenje. Moli Allaha da tebe ne iskuša isti. A nemoj se radovati kada vidiš da je neko pokleknuo. Bio to tvoj brat vjernik ili bio alim. Na bilo kojem iskušenju u njegovom životu. Jer ne znaš kakav ćeš ti biti da tebe zadesi takav isti problem. Jedan dio ljudi u našem društvu se identificirao sa istinom. I postao on istina. Ako se usprotiviš njemu, usprotivio si se istini. I onda kada se ne slažeš sa njim, kaže, boj se Allaha, pa ti govoriš protiv istine. U stvari, govoriš protiv njega. Draga moja braćo, nema ljudi koji su vlasnici istine 100%. Mi ne znamo. Mi molimo Allaha da jesmo jedni od tih. Ali ne možemo tako nastupati sa ostalim ljudima. Da vidite koliko je bitno da imamo u društvu ljude koji će odgajati društvo. Navešću vam primjer izreku jednog alima koji kaže, ako želiš da uništiš ummet, jedan narod, ako želiš da uništiš jedan narod, uništi mu tri stvari. Ili tri osobe u društvu. Kaže, uništi mu kada je porodicu, probaj jedan. Kaže, uništi mu učitelja, probaj dva. I uništi mu uzore, probaj tri. Kaže, kada kažem na porodicu, mislim na majku. Kaže, učini je da je stid da bude majka. Da je stid da bude domaćica. Da je stid da odgaja samo djecu. Nauči je da mora ostaviti djecu i izaći van. Da prepusti djecu nama. Da i mi odgajamo. To, ako kaže uspiješ da majku, da je to uradiš, ti si uništio porodicu. Kaže uništi im učitelja. Sa djetetom zbijaj šale na račun učitelja. I smijavaj učitelja. Omalovažavaj učitelja. Kaže, pa dijete neće poštovati učitelja, niti njegovo znanje, pa ga neće ni ono odgojiti u školi. Kaže, a da ne bi u društvu postojao neko mimo učitelja i majke da ga odgoji, to je alim. Kaže, sa njim se ismijavaj, sve što kaže pokušaj dokazati da nije istina, da ljudi sumnjaju u njegovo znanje da se udalje od njega. I kada čovjeka odvojiš od majke, koja ga odgaja, i učitelja koja ga odgaja, i alima koja ga odgaja, on je prepušten sam sebi. Gotovo je. To društvo i taj insan je gotov. On je uništen. A to se može danas kod nas primijeti u našem društvu. Možemo vidjeti veliki broj ljudi koji ne poštuje ni roditelje, koji ne cijeni ni učitelje svoje, ni profesore, nikoga, ni alime. Sam sebe umislio da je on neko i nešto i da može da sam funkcioniše u društvu.
Znači, insan je dužan da pomogne ovu vjeru sa onim što ima kod sebe. Šta posjedeš kod sebe? Jel posjedeš svoje vrijeme? Slobodno vrijeme? Pomozi vjeru tako što će založiti svoje slobodno vrijeme. Ako nemaš imetka, možeš doći i biti aktivista u bilo kojem projektu. A projekata na svakom mjestu ima. Od džamije do džemata, u ulici, do nekakvih udruženja, svugdje. Samo treba čovjek da shvati da je dužan da se uključi u rad i da pomogne aktivnosti. Ako imaš imetak, evo najmanje ruku, u zadnje vrijeme odvoji procenat od, kako se kaže, za hidžab plata, znam da se bradu kaže bradarina. Odvoji platu, dio plati, pa plati dio taj aktivnosti, nemoj sve sebi uzmati. Odvoji dio toga, pomozi Allahu vjeru, ako već primaš ta sredstva koja ti dolaze, ležu na račun, do te mjere da ljudi i vani znaju da vi primate pare. Draga moja braćo, napad na islam je globalan. Nije cilj brada ni nikab. Cilj je onaj božno što je u Srebrenici bio. Ni s njim zadovoljni bili nisu. Kad završe bradu i nikab, doće do tebe bez brade i sa hidžabom. Kad završe vas, doće do onih istih koji su u Srebrenici bili. Toga moraš biti svjestan. Svi zajedno, svaki sljedbenik islama danas je na udaru. Samo što neko misli, zbog toga što na njega red nije došao, da na njega red neće doći, pa sam sebe vara, to je njegov problem. Ali moraš biti svjestan da je problem globalan. I vi ste vidjeli, prije je bio nikab, sad se sišlo na hidžab. U zemljama koje se kunu u demokratiju i koji govore o pravima ljudi, u zemljama kojima će uskoro doći zakoni da je dozvoljeno da se vjenčava sa životinjama, ne možeš pokriti lice. Ali možeš sa životinjama, to nije problem. Draga moja braćo, zašto vam govorim ovo? Govorim vam zato što mi često smetnemo jednu bitnu stvar u svom životu. A to je smrt. Onog momenta kad dođe ti smrt, vidjet ćeš da sve na ovom svijetu nije imalo nekog smisla. I da je sve bilo bezvrijedno. Allah u 99. ajetu sure Mu'minun opisuje naše stanje kada nam smrt dođe. Pa kaže, hatta idha jaa ahadahumul mautu. Kada jednom od njih, kaže, smrt dođe, kale rabbi, reći će gospodar moj, jednu želju imam. Jednu želju. Irdži'un. Vrati me. Vrati me. Zašto? Zašto bi se vratio? Kaže, la'alli a'malu salihan, da radim dobro. Fima taraktu, onom što sam ostavio. Za sobom. Ne bi se vratio ni zbog posla, ni zbog žene, ni zbog djece, ni zbog čega. Nego da se vrati zbog sebe. Da iskoristi priliku da uradi hajr. Kale rabbi irdži'un. Gospodaru, vrati me. La'alli a'malu salihan fima tarakt. Da radim dobro ono što sam ostavio. Kaže Allah, kella. Nemoguće je to. A kella na arapskom je riječ kojom ukoriš insana i negiraš ono što je rekao. La se koristi samo za negaciju. Kad kažem kella, znači, ukorio sam te i rekao da to nemoguće. Kaže Allah, inneha kelimetun huva kailuha. To je samo riječ koju ti izgovaraš. Riječ. Zato je čovjek obavezan da iskoristi svoj život stvarima koje ćemo valjati na onom svijetu. Jer mi smo ljudi koji vjerimo u onaj svijet. Mi živimo na ovom svijetu. I nam Allah kaže, ola ten se nosibe kemire dunija, nemoj zaboraviti svoj udio na ovom svijetu. Ali ne može ti biti preokupacija ovaj svijet. Gdje su prioriteti čovjeku u životu?
kad legneš na večer, šta te brini? Jel te brine islam? Jel te brine neki projekat u islamu koji ti želio pomoć pa ne možeš naći donatora? Šta te brini? Većinu nas brine dunjaluk, ja posao, ja žena, ja kako napredovati, ja biznis. Sve se oko toga vezi, oko dunjaluka. Mi samo oko toga brinemo. Mi smo do toga osjedili. Poslanik alejhi selam kaže, še jebeti hudun wa havatuha. Mene su, kaže, poslanik alejhi selam osjedile sure Hud i njene sestre. Šta je nas osjedilo? Briga za vjeru. Da je Bogdom. Da je Bogdom. Naše stanje je teško, mi nismo svjesni. Draga moja braćo, vi ste mladi. Ali prošle godine i čak ove godine je preselio momak ili momci Sarajeva odavdje koji su krenuli da klanjaju u džamiju u Banja Luci. Otišli s ovog svijeta, gotovo kraj. Ko je od nas spreman da sad ode? Da sam sebe obračunavaš, ne bi otišao sad. Da sam sebe obračunavaš. Ne možeš da se prolaznu ocjenu, ba. Ne možeš. Nas je stid u Kur'an pogledat, ba. Stid. Pa šta su, subhanallah, svako od nas da kaže Allahu, kad mu Allah kaže i da mu se postavi pitanje, što si bio na Facebooku više nego na Kur'anu? Šta to tamo ima? Što vjesiš tamo, ba? Nisi vremena imao, jel? Zauzet bio. Koja će ti isprika biti, čovječe? U vremenu u kojem smo mi, vremenu tehnologije, naučili stvari koje su fascinantne. I dođe insan, kada uzme uči Kur'an i Kerim, uzme Kur'an, uči te vrat. Ne zna šta uči pa. Ne zna pošto dva reda iz Kur'ana. A za sebe svrdi da je sljedbenik i Kur'ana i sunneta i najbolji vjernik, najispravniji vjernik i tako dalje. A od dijela nema ništa. Zato kad dođe ovaj moment, insan će poželjeti se vrati pa da makar ovaj zadnji stepen, da šuti, ili da lijepom riječu pomogne, ili da dijelom pomogne, ili da imetkom pomogne, ili da životom pomogne. Da se vratim, kaže, u 27. ajetu sure An'am, kaže, Allah nam prenosi riječi nevjernika na sudnjem danu kada vidi vatru. Kad vidi vatru. Reći će, ja lejte na nureddu. Vala nu kezive bi ajati, na binamu nekune minel mu'minin. Da se Bog da možemo vratiti. I ne bi mi negirali ono što je od Allaha došlo. I bili bi vjernici. Kaže Allah, bel beda lehum ma kanu juhfune min qabl. Njima je sad postalo jasno ono što su prije krili. Kaže Allah jednu činjenicu koja je onako, da kažem, bolna. Kaže, vole uruddu la adu lima nuhu anhu wa innahum lakatibun. Kaže, da se vrate na onaj svijet, isto bi radili. I oni su lažovi. Sam se insan stoji pred džehennemom, vidi džehennem. Treba ući u džehennem kao kaznu. I da mu se šansa vrati se na ovaj svijet, isto bi radio ponovo. Zato sad je prilika da čovjek dokaže šta želi doista. Nas je Allah počastio što nas je stvorio u najljepšem obliku. Pa nam poslao najodabranijeg poslanika. Pa nam objavio najodabraniju knjigu. I četvrta stvar. Učinujete vjernikom u sve to. I najveći musibet koji te može pogoditi je da izgubiš to, a i muzika. Ti je blagodati da u ovom vremenu živiš i da ih u ruci imaš i da ih izgubiš. To je najveći musibet koji čovjeka može pogoditi na ovom svijetu. Pošto ste mladi, zakraću vam samo jedan primjer nas na ovom svijetu. Kaže, čovjek se vozi putem u autu sam. I nekoga zaustavlja. Ko je? Žena i djeca. Pokupi svoju ženu i djecu.
nastavi put, nekoga drugi zaustavlja. Ko je sad? Kaže, ja sam ti snaga i mladost i zdravlje. Ajde i ti, kaže sa mnom. Nastavi dalje. Kaže, ko je sad? Kaže, posao, ugled, pozicija. I to mi treba, ulazi. Ide dalje, kaže vjera. Zaustavlja ga vjera. Sad čovjek razvija taj svoj život. Kaže, po tebe ću kasnije doći. I produži put. Zaustavi ga peti putnik. A on je smrt. Kaže, samo se vratim da pokupim ono četvrto pa se vratim kod tebe. Kaže, nema. Ovdje je kraj tvog puta. Ovdje je završio. Zato ta priča, poslije ću, pokajat ću se, uradit ću, od tog nema koristi. Čovjek je dužan da iskoristi priliku sada. I draga moja braćo, sve dok te srce boli, za hajr koji te prošao, to je znak imana. Sve dok te duša kori, to je znak imana. Jer Allah kaže, وَلَا أُقْسِمُ بِنَّفْسِ اللَّوَّامَ Kunim se dušom koja sama sebe kori. Ali kad ustaneš ujutro u 8 sati, a nisi klanjao saba, i svejedno ti, traži doktora. Imaš rak. U teškom su stanju. Kad te namazi prolazi, a tebi svejedno, traži pomoć da ti neko pomogne, jer ti stanje definitivno nije dobro. Kroz ovo predavanje sam pokušao da motiviram sebe prvo, pa onda vas. Mi često ljudi traže nešto od vjere, a rijetko nude šta vjeri. Mi smo dužni da pomognemo svoju vjeru. Naša vjera je sada napadnuta sa svih strana. I svako od nas je dužan da pomogne da se brani čast ove vjere gdje on može. Svojim djelima, riječima, lijepim ponašanjem, praktikovanjem islama. Trebamo nastojati da budemo što bolji vjernici, da pokažemo ljudima doista šta je islam. I samo na taj način možemo donijeti doprinos svoje vjeri. Ja molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas učini bolji, da budemo korisniji svojoj vjeri, da budemo od onih muhađira i ensarija koji su se odrekli svojih imetaka i onih koji su dali se na ovom svijetu što su imali da bi pomogli svoju vjeru. Subhanak Allahumma hamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaykum.